Vaterpolisti Banjice 2005. godište i mlađe osvajači su Kupa Srbije, dok je ekipa Bečeja zauzela 6. mesto. Momci sa Tise odigrali su u toku vikenda 3 meča i zabeležili isto toliko poraza. U prvoj utakmici snage su odmerili sa Singidunumom iz Beograda, koji je bio bolji sa 16-14. U drugoj utakmici istog dana Radnički iz Kragujevca bio je bolji od ekipe Bečeja sa 15-14. Dok je u posljednjem meču Banjica slavila sa 17-7. Pa ja sam zadovoljan borbom naših igrača, nisam zadovoljan rezultatom, zato što nam je u prve dve utakmice malo falilo da pobedimo te dve ekipe. Na kraju smo završili kao šestoplasirana ekipa, ali evo vidite, jedan gol je delio protiv Radničkog koji je završio kao drugoplasirana ekipa u Kupi Srbije. Ima dosta grešaka na kojima ćemo u buduće vreme raditi i gledat ćemo da ih ispravimo. Mi u sastavu našem imamo igrače dosta mlađe, 2 do 3 godine od ove generacije, tako da neki su pokazali već velik napredak i to mi je drago da se vidi taj naš rad sa tim mlađim selekcijama. Kada je reč o prvom timu Bečeja, oni su u minulom kolu savladani od ekipe Taša sa 14-7, a u narednom kolu ugostiće prvoplasirani tim Novobeogradski Vukovi, a potom i drugoplasirano Valjevo, nakon čega slede utakmice gde će se pokušati doći do novih bodova, ističe Jovanović. Novobeogradski Vukovi, zatim Valjevo, dve najjače ekipe koje pretenduju za Superligu. Te dve nedelje ćemo iskoristiti za pripremu za posljednja tri kola gde nam dolazi Mladost, pa onda gostujemo u Paliluli i treća utakmica posljednja kola je, to jest koja je nama isto veoma bitna, je Beograd. Tako da tu ćemo tražiti neku šansu za bodovima i nadam se da ćemo realizovati to. Nakon pobede u kupu utakmici, kada su Bečejci savladali ekipu Kalče iz Niša sa 8-2, protekle subote upisali su i ligašku pobedu nad Wintersportom sa 8-0, koji je također doputovao iz Niša. Dobrom odbranom i još boljim napadom, Bečejci su uspjeli da reše meč već u prvom delu prvog poluvremena, jer je u 12. minutu rezultat na semaforu bio 6-0. Golove za tim Bečeja postigli su Novaković u drugom minutu utakmice, Živić u petom, potom Živkucin iz slobodnog udarca u 7. minutu. Za 4-0 pobrinuo se Stanić u istom minutu. Drugi put u listu strelaca upisuje se Živić za 5-0 u 11. minutu, a posljednji gol u prvom delu utakmice postiže Mitić u 12. minutu. U drugom delu Stanković u 24. minutu povisuje na 7-0, a u 31. Bodanju postiže konačnih 8-0. Iskreno, očekivao sam malo neku težu utakmicu, prvo u rezultatskom smislu, znajući da se oni bore za opstanak. Čestito bih na fair korektnoj igri, čestitam mojoj ekipi, pobedili smo, igrali smo dobro, od početka smo krenuli, bacili smo sve karte na napad, na odbranu, dobro smo odradili sve neke zadatke koje smo zacrtali. U narednom kolu ekipa Bečeja putuje u Niš, gde će ponovo igrati sa ekipom Kalča u okviru 13. kola prve Fudbal lige Srbije. Podsjetimo, ekipa Bečeja nalazi se na 6. poziciji na tabeli, a pobedom 5 kola pre kraja prvenstva učvrstila bi poziciju u gornjem domu tabele. Nemamo šta, okrećemo se naredno kolo, idemo u Niš da igramo protiv Kalče, isto bitna utakmica za nas, eventualno pobedom ispunili bi neki trenutno cilj koji smo planirali, vidjet ćemo. Kuglaški klub Vojvodina iz Bačkog Gradišta minulog vikenda u okviru 15. kola prve lige Srbije savladao je lidera na tabeli ekipu Apatina sa 3241 prema 3292 čunja. Kako ističe trener Kaćanski, utakmica je cijelim tokom bila krajnje neizvesna i napeta do samog kraja, uz loše otvaranje na početku meča, a kasnije koncentracijom i požrtvovanom igrom celog tima, uspješno se stiglo do novih bodova. Najbolji rezultat u ekipi Vojvodine imao je Gabor Kurcinak, 585 čunjeva, a u gostujućoj Predrag Majstorović sa 599. Ostali igrači iz Bačkog Gradišta su postigli sljedeće rezultate.
Hunor Radatović 487, Milan Kaćanski 533, Daniel Tomić 535, Ivan Vojinović 545 i Marko Erdeljan 556. Presrećni smo, Apatin je prvi u našem rangu, glavni kandidat za ulazak u Superligu. Borili smo se od početka do kraja, urodilo je plodom, pobedili smo. Nije sve krenulo kako treba, nismo dobro otvorili utakmicu, ali kako je utakmica odmicala, tako smo sve bolje i bolje igrali. I u zadnjim hicima je ponovo odlučena utakmica, ovog puta na našu sreću. Tako da sa ova dva boda idemo ka sredini tabele. Opstanak smo osigurali, sad na Apatinu je u posljednja tri kola da izbori status superligaša. Objektivno oni su i najkvalitetnija ekipa u našem rangu. U narednom meču 16. kola Kuglaše Vojvodine ugostiće drugoplasirani tim na tabeli, ekipa Vihor iz Sombora. Isto se bori za ulazak u Superligu, pa sad da li ćemo mi tu presuditi ko će gore ili ne, o tom potom. Idemo da se nadigravamo, pa sad ko bude bolje nek pobedi.